Ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Dragan Mektić tvrdi da je rukovodstvu Srbije dostavio dokaze o rušenju Aleksandra Vučića od strane rukovodstva Republike Srpske. Kaže da Republika Srpska finansira Fond za stratešku kulturu iz Beograda, koji između ostalog ispunjava ruske želje, a Dodik protežira Vuka Jeremića jer se odranije zamirio Vučiću. Žestoko su se bili okomili na Crnu Goru, njihov NATO put, pa su se sada žestoko okomili na premijera Vučića, prije svega kroz tekstove Dževada Galijaševića i Predraga Ćerančića. Kako Aleksandar Vučić kreće iz Beograda sada, u četvrtak će biti u Sarajevu, i kaže idem da pravim strateški mir i pomirenje i dogovor sa Bošnjacima. Idem po mir i stabilnost u Sarajevu. A oni nas hoće da istjeraju odavde institucije da mi iz Banja Luke ne brinemo o miru i stabilnosti. I on ne može onda da bude, kako bi rekao, srpski vošt. Ne može kad je Aleksandar popularniji od njega. Da to treba skloniti njega pa nekako pokušati za gospodar Srbijom i tako dalje. Ali ne daj Bože Srbiji, šta tek tamo ima opljačkati. Ministar sigurnosti tokom obraćanja novinarima žestoko se obračunao sa potpredsjednicom Visokog sudskog i tužilačkog vijeća Ružicom Jukić. Čitao je poruke koje je dobio od nje, pozvao je da sama protiv sebe podnese prijavu, ali i priložio dokaz o diplomiranju, za što je Jukićeva utvrdila da ne postoji. Nakon Jukićeve, Mektić je kritikovao i vlast u Republici Srpskoj. Mektić se usvrnuo na gostovanje u emisiji Pošteno sa potpredsjednicom Visokog sudskog i tužilačkog savjeta Ružicom Jukić. Tvrdi da mu je Jukić nakon gostovanja pisala. Između ostalog da pita sudinicu opštinskog suda u Kalesi, Draženu Pejanović, o njenom odnosu prema Srbima. Mektić kaže, ne zanimaju ga Srbi koji prave probleme u pravosuđu. Svi predsjednici sudova Srbi znaju da su pod mojom zaštitom. Vidite to. Pa ona nam Srbe štiti, sudije, Dodik rekao Čović štiti u predsjednicu, pa šta mi, kod nas, kakvi smo mi to Srbi? Mektić još dodaje da mu je Jukićeva u prepisi predložila da sam protiv sebe pokrene istragu po optužbama koje ona iznijela u emisiji Pošteno, kako bi skinuo hipoteku sa sebe. Između ostalog, Jukićeva je tvrdila da je Mektić učestvovao u paljenju džamija tokom rata u Prijedoru te vršio pritisak na tužilaštvo. Mektić poručuje ne pada mu na pamet. Pa ću ja je zamoliti da zatraži istragu protiv sebe u slučaju kada je bila predsjednik disciplinske komisije Izetu Begiću, kantonalnom tužiocu u Bihaću, koji je sakrivao dokaze u slučaju ubistva hrvatskog generala Šantića, vlade Šantića, činim se, i srpskog povratnika Cvijana Radića. Mektić je podsjetio da je tužiteljica u tom slučaju tražila Begićevo razrješenje, ali da je Jukić ga kaznila samo novčanom kaznom. Ministar je odgovorio na navode da nije diplomirao kriminalistiku. Priložio je potvrdu sa fakulteta u Zagrebu u kojoj stoji da ima 7. stepen obrazovanja i zvanje diplomiranog kriminaliste. Čitao sam njenu biografiju, rođena je 1963. godine, tačka. Diplomirala sam na pravnom fakultetu 1999. Od 63. do 99. ni riječ. Pa je li išla u osnovnu školu? Je li završila srednju školu? Je li gdje je provela život i tako? Je li to biografija druge žene pravosudnog sistema? Na koncu Mektić je potvrdio da je FBI vršio provjere u slučaju Pavlovića banke i njenog vlasnika Slobodana Pavlovića. Nije potvrdio da li su istrage vršene i u vezi sa Miloradom Dodikom. Kazao je da ne zna na šta će izaći istraga. Reagovala je Jukić, potvrdila je da je ministru slala poruke nakon emisije. Osim toga, Jukić se još jednom osvrnula na navodne pozive na ručak koji je vršiteljica dužnosti glavnog tužioca Gordana Tadić dobijala od ministra Mektića. Jukić tvrdi da je Tadićeva na današnjoj sjednici VSTV-a potvrdila da je 2 puta od Mektića primila poziv za ručak. Ja nisam nekulturna kao ministar Mektić da pokazujem privatne poruke i prepisku, da pokažem da je i mene ministar Mektić zvao na piće. Dakle, neću se na tome zadržati.
ali moram da kažem za druge poruke gdje me je prozvao u vezi zaštite srpskog naroda, odnosno ministar Mektić je rekao da idem protiv srpskog naroda. To nije tačno. Posle emisije je bio ljut i ja sam imala potrebu da mu pošaljem novine koje su objavile da su srpski borci, dakle, prijavili ministra Mektića za ratni zločin. I sve ono što sam rekla, to je pisalo u tim novinama.